Naravno, kamerom zapalim cigaru. Evo lije. Imamo mi je veći poslije dnevnika primjer. Jo, idem. Kad ćemo doći? Neću, iduće. Ja, idu. To ti, gdje si legendom? Ajde. Hoću. Kako? Odi ona, nemoj da... Evo, volim. Hvala. Ko će ići auto? Oni auto. Čiji auto? Mekću! Nije ovo. Sviđaš mi se to. Za koje to je za Euronews? Ne boj si, CNN. Vježba. Čuvaj, nemoj. Braća, ovo volim. Hajmo, brat. Jel idemo? Hajde. 3 sate treba gore biti zastoj, ovo ono nešto ne daje. Ne znam, Ne, samo će da mi daš temu jednu, napiši to. Evo, reći što nešto čuje. Gdje si se ima? Dobar. Ajde. Nemoj. Ti, Mekiću, kako ću slušam? Tvoj gledaš, Neba, to ti žena sad sašila, je. Povuče. Hoće te povući. gdje si upatio? Ja ne znam. Hoće vidimo, bit će da. Sad napišu. Ja, kaže meni nije to ručić, Evo ja, evo ako ga ja. Evo dobro, ja. Mašalo, pa radi nešto. Kole, kole. Ti dok izaš, možeš. Ovdje kada puši. Ovdje su taki imaju. I ovo je dole veći. Da nema nikada više. Evo ti ova, vidiš tu.
Može? Malo na zivet, kad nama ne dade gol. Sim. Ovo bukvalno sastav ću dati. To bi ono kad čuješ. Hvala. Izvini. I Sahati Ima šta protiv. Iz prve još Šeki mi se štiti. Šeki da smije se Šeki. odigraj. Evo večera to stokovi vaše štuki, dugometražni. Ali vidi, i vodajući... Šta ćeš moraš tako? Vodajući najbolji. To je tako. Da pogodi. 8. Bećirović, Seferović, Hadžihmetović, Beštija Geca, Hadžić Pahić, Đafić, Mekić, Prepoli, Hota i Vranić. Kapiten je Almedin Hota, broj 10. Susret vodi Edvin Medić iz Bihaća, Džemo Ardić iz Tuzle. Delegat Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine je Sulejman Čolaković iz Zenice.
Braća nije ima, djece neko hoće. Može nas hoće. Iz igre izlazi Seferović sa brojem 2, a u igru će ući Adnan Kočić sa brojem 14.
desnog beka. Hota i dalje, Hota, gurno je tu loptu do Džafića, evo prilike! 1:0. Esmir Džafić. Skočili su navijači Bosne na noge, slave ovaj pogodak. Esmir Džafić, brza akcija, Hota je odradio veći dio posla, ubacio u prazan prostor za Džafića koji nije pogriješio i evo matirao je Mirsada Dedića. Bosna vodi sa 1:0. 113. minuta. Sjetite se, rekao sam da je u prošlogodišnjem finalu Sarajevo upravo u produžecima pogodkom Emira Granova upravo u 113. minuti slavilo pobjedu i slavilo osvajanje drugog po redu trofeja namijenjenog pobjedniku kupa. Danas na Koševu Bosna je u istoj minuti, dakle u 113. zahvaljujući Džafiću u drugom produžetku povela sa 1:0. Daj ovdje ovu! Ivan! Sarajevo. Ajmo! Bravo, ajde, idi! Bravo! Ivice, ba! A? Bravo! Nemoj,
Čestitam, Brana. Čao! Tebi posebno. Magistar Jusuf Pušina. Bosna visoko. Kenan Bećirović, Abdo Seferović, Elvedin Hadžiahmetović, Mirsad Bešlija, Ruđen Geca, Ahmet Hadžispahić, Esmir Džafić, Samir Mekić, Arsim Prepoli, Almedin Hota, Sead Vranić, Sead Čabaravdić, Almir Barunčić, Adnan Kočić, Elmir Memić, Zoran Ljubušić, Adnan Bajrić, Samir Habibović, Nermin Bukva, Nermin Pašović, Mladi, bude ovo Patrik. Svi dobar. Ha? Dobro. Dobro. Hoćemo. Pa ja podizaj, ako nestaje ne. Čekaj da dobijete pehar. Ima i za hoću još ima ostalo. Hoća su za medalju, prvo medalja hoću ova. pobjednički pehar i pehar u trajno vlasništvo. Veliki
Doćeš Slovenovića, Demonista, Kvistra. Novi šampion! Biće Bosna, novi šampion! Novi šampion! Novi šampion! Šta što žuti? Bosna šampion! Bosna šampion! Bosna šampion! Bosna šampion! Kup je naš! Kup je naš! Kup je naš! Novi šampion! Novi šampion! Biće Bosna, novi šampion! Novi šampion! Novi šampion! Biće Bosna, novi šampion! Novi šampion! Novi šampion! Biće Bosna, novi šampion! Kup je naš! Kup je naš! Kup je naš! Kup je naš! Novi šampion! Sad je Bosna novi šampion! Novi šampion! Novi šampion! Evo, dobro, evo, pravimo da svidimo više kako da to ne ostavi. Šampioni! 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 Što se tiče utakmice, mislim da su se sastale najbolje dvije ekipe u finalu. Zaslužena pobjeda Visočke Bosne i mislim da će u finalu, volio bi da se nađe ove dvije ekipe u finalu i da još jednom dokažemo da smo najbolja ekipa u Bosni i Hercegovini. Pobjeda Bosne i nadam se da ćemo isto tako osvjetati obraz i naći se u finalu u play-offu. Ja mislim da je bilo ovo dobro. Ja hoću od prve da zahvaljujem prvo navijači što su bili kao 12. igrač naše i zahvaljujem svim igrači što su dali sve od sebe i verujem u Bosni i Bosna bit će opet novi šampion u play-off. Pa ništa, ja samo kratko reći da sam ponosan na ove momke s kojim lopte igram i ja se nadam da ovo neće biti naš zadnji uspjeh. Ima još naredni 15 dana, napravit ću mi još nešto veliko. Bosna je šampion! A meni je bilo najgore, gori sam se, okujio sam se, ali čestitam svima jer mi smo najbolji. Mislim, drago mi što smo osvojili ovaj kup, kad smo svi bili otpisani, mi smo se vratili iz mrtvi dokazali da ovaj grad živi, da smo mi najjači kad je najpotrebnije, da jednog Sarajeva pobjedimo kući, gdje su oni svrstali ovaj kup u svoju vitrinu kao i play-off, toliko smo važnost dali da će ga osvojiti, tako da smo u jednoj pravoj borbi, ne bi suđenje, komentar su vidjela je sva sportska javnost Bosne i Hercegovine, da smo mi bolji, 2 penala nije sudio, međutim smogli smo snage, dokazali da smo bolji i odnijeli jedan trofej iz Sarajeva, što je naš prvi trofej. I rekao da sam ponosan na ove sve momke naše koji su dali svoj maksimalan doprinos ovom kupu i ovom prvenstvu, tako da ćemo u Visoko donijeti drugi trofej. Hvala. Biće Bosna novi šampion! Novi šampion! Novi šampion! Biće Mevla opet šampion! Opet šampion! Opet šampion! Vali! Ko je? Bosna! Bosna! Kraja.
Neko i Pelčan. Ovo je istorijski trenutak, ovo je ko zna.
Daj čaj, vamo na ramena. Evo, svi